A ubrzo ćemo saznati i kakav nas to sportski vikend očekuje. Naš gost ovoga jutra je Dejan Cevušević, naš kolega, sportski novinar. Dobro jutro, Dejan. Dobro jutro. Evo, da krenemo sa fudbalom. Ovog vikenda je na programu 30. kolo. Sutjeska gostuje gdje? Sutjeska gostuje ekipi Jezera. Utakmica je s jutra od 15:30. Jezero je u nekoj dobroj seriji, u dobroj formi, međutim Sutjeska, kao što sam pomenuo i prethodnog petka, gleda da što prije završi posao kada je u pitanju to obezbeđivanje titule. Dosta tu nekih stvari bi njima išlo na ruku ako to odrade što prije, iz prostog razloga što treba malo gledati u naprijed, krenuli bi posle toga obaveze u evropskim kupovima. Mislim da i sljedeća sezona treba da startuje znatno ranije zbog svjetskog prvenstva, tako da ima tu nekih faktora koji bi njima išli svakako na ruku ako obave posao što ranije. Ja svakako se nadamo da će biti tako, jer ove sezone ekipa Milije Savović igra u zaista sjajnoj formi. Prošli meč sa ekipom Zvezde 6-1 revije golova, je zaista najbolja potvrda svega toga. Dejane, kada je u pitanju košarka, šta ćemo gledati, šta nas očekuje? Kada je u pitanju košarka, da pomenemo i to, dakle, da Sutjeska od 19 sati u ponedjeljak dočekuje u završnom kolu regularnog dijela prve muške košarkaške lige Crne Gore, dočekuje ekipu Primorja. Sutjeska je, da napomenemo i to, završila takmičenje u ABA 2 ligi porazom u četvrtfinalu od MZT-a, domaćina završnog turnira. Sutjeska je obezbijedila u prethodnim kolima nastup u ABA 2 ligi i prethodne sezone. Samo sam zaboravio kada je fudbal u pitanju, izvinjavam se, da napomenem to da omladinci Sutjeske u nedjelju igraju sa ekipom Mladosti, da će naravno gledaoci moći to direktno da prate na našoj televiziji. Kolega Zvezdan Enezić će raditi prenos, tako da će imati ljubitelji fudbala i sporta uopšte priliku da vide na dijelu momke koji već sada konkurišu za prvi tim. A kada je u pitanju rukomet, da li će biti zanimljiv vikend? Biće apsolutno zanimljiv vikend iz prostog razloga što nas čeka taj rasplet u baražu za svjetsko prvenstvo. Muška reprezentacija Crne Gore je u Atini igrala u tom prvom meču sa Grčkom, izgubila je 25-23 i sada će u nedjelju, nadamo se pred prepunom Moračom, dočekati Helene i svakako, s obzirom na to kad pogledamo kako su igrali u završnici meča, da smo dokladili minus od 6 golova, svakako se nadamo da će i ovdje ta publika dati im krila da riješe to i da se plasiraju na tu smotru najboljih ekipa svijeta. Da pomenemo i to da kada je u pitanju ženska reprezentacija, njihovo okupljanje je zakazano također za nedjelju. U okviru EHF nedjelje će igrati sa Slovenijom dva meča, jedan je 21. drugi 24. Tako da i to ovako zanimljivo napomenuti. Na bazenu sportskog centra međunarodno plivačko takmičenje, je li tako? Jeste, u nedjelju prvi Butterfly kup međunarodno, dakle, takmičenje, svakako jedna ovako lijepa, pretpostavljam će to biti manifestacija, klub Butterfly će to naravno iz našeg grada organizovati, tako da eto bit će prilike i da vide ljubitelji tih vodenih sportova nešto u našem gradu, da se i tu sve to, kako godine prolaze, diže na neki veći nivo. Evo, Dejane, samo za kraj, možete li ponoviti u nedjelju, u koliko sati naša televizija prenosi 7. kolo Omladinske lige? Pa, po posljednjim podacima, što sam vidio na sajtu Fudbalskog saveza, pisalo da je u 16 sati, tako da se, ako bude do nekih promjena došlo, bit će blagovremeno, naravno, gledalci obavješteni. Naravno, da ćemo obavijestiti, da vam se zahvalimo, da ti se zahvalimo, naravno, i da pozdravimo sportsku redakciju. Večeras nas očekuje emisija, jel tako? Jeste, večeras, evo, sve ovo što smo sad ovako najavili i o čemu smo govorili, moći će naravno ljubitelji sporta da u široj toj nekoj formi vide u našoj emisiji Arena večeras od 19 sati. Vodit će kolega Ivan Roćenović, eto i to da kažemo. Eto, lijepo. Dejane, hvala još jednom što si izdvojio vrijeme, što si najavio sportske događaje, a vi uvaženi gledaoci. Hvala vam na pozivu. Hvala.